Ukoliko bi referendum sa pitanjem da li podržavate učlanjenje naše zemlje u Evropsku uniju bio održan sutra, 55% građana Srbije zaokružilo bi da kao odgovor. Pokazali su rezultati ankete Ministarstva evropskih integracija. Anketa je sprovedena u decembru 2018. Rezultat se ne razlikuje u odnosu na rezultate ankete koje je Ministarstvo sprovelo u julu prošle godine. Šta sve utiče na slično istraživanje i načelno na podršku društva pridruživanju Srbije Evropskoj uniji, između ostalog u današnjoj emisiji, objašnjava Sena Marić iz Centra za evropske politike. Dobar dan. Hvala vam što ste tu. Dosta bitno i ne možemo zaobići evo i vaš komentar s obzirom na to koliko je pitanje dijaloga Beograda i Prištine važno za napredak Srbije na evropskom putu. Da li smo imali prilike sad od komesara Hana da čujemo nešto, rekao bih, konkretnije ili nešto što bi možda i ohrabrilo da će i taj proces, dakle, samih pregovora, pa onda i pridruživanja Srbije možda krenuti nešto brže. Da, to on je rekao da se nada da će do kraja godine se ovaj dijalog pokrenuti sa mrtve tačke. Ako on smatra da je to uspeh, dobro. On, ja znam da su ova aktualna briselska administracija je želela da se nekakvo rešenje postigne do proleća ove godine kada se aktualna briselska administracija menja novom, dakle kad budu održani izbori za Evropski parlament i kad budu sazvane novi saziv evropskih institucija doveo nove ljude, ali u današnjim okolnostima očigledno to će biti skoro nedostižno. Jasno. Kada govorimo o ostalim segmentima, odnosno generalno o podršci, evo, kao što sam rekao u najavi, 55% građana bi pozitivno odgovorilo na pitanje da li podržavate učlanjenje Srbije u Evropsku uniju. Kako komentarišete taj rezultat? Da li on iznenađuje, do koje mere odstupa od nekih u prethodnom periodu? On ne odstupa od prethodnih nalaza. Pokazuje jedan, da kažem, stabilan trend podrške koji varira u rasponu između 45 i 55% još od 2011. godine, recimo. Uvek smo tumačili te rezultate i dovodili ih u vezu sa nekim dešavanjima na relaciji Srbija-Evropska unija. Dakle, ukoliko bi bilo neki pozitivni događaj kao što je bio slučaj s viznom liberalizacijom u 2009. godini, tad je podrška bila ubedljivo najveća 73%, ubedljivo najniža je bila 41% kada je to bio period, da kažem, žestokog uslovljavanja u vezi sa politikom Kosova u decembru 2012. godine. Sad već nema nekih tako drastičnih i velikih dešavanja u našem procesu pristupanja. Prosto to je jedan očigledno dugotrajan proces. Sve se odvija po nekom business as usual, da kažem, tempu. I ja bih sada, mi tumačimo sad ove nove rezultate, ne toliko u odnosu na događaje koji su se desili, prosto nisu se desili, već na trenutno stanje u Srbiji i u Evropskoj uniji, što možemo zaključiti iz odgovora građana. Oni tekako imaju dosta pesimističan, oprezan, realističan pogled na aktualna dešavanja u Evropskoj uniji. Čak trećina njih kaže da oni vide da će se Evropska unija ići u jednom pogrešnom smeru, da će se raspasti, da ne čeka je svetla budućnost. Četvrtina kaže da će se izvući sadašnji problema, ali da prosto proširenje neće biti na aktualna tema. I odnosu na to, oni sada da kažem, relativno visoka podrška članstvu je više rezultat toga da oni Evropsku uniju vide kao društvo, kao zajednicu država koje su uređene prosto. Jer kada pogledate odgovore na pitanje šta za vas označava Evropska unija, sve ukupno... Čime se naši ljudi identifikuju kada govorimo upravo tamo? Kažu da je to zajednica u kojoj omogućava pojedincima da u kojima je uređen zakonodavstvo, u kojima je borba protiv korupcije na visokom nivou, gde je pravosuđe nezavisno, da identifikuju se sa većim mogućnostima zapošljavanja, sa većim mogućnostima putovanja. Dakle, u većini, kada saberemo sve te ponuđene odgovore koji naši građani onda daju, znači za njih Evropska unija većinski, čak 70% procentu simbolizuju te
pozitivne konotacije koje, kažem, dovodimo u vezi sa prosto vizijom ove zajednice kao jednog uređenog društva u kojem bi naši građani želeli da žive i taj standard želeli da dostignu. Vladavina zakona, odnosno reforme koje su u toj oblasti sprovode, kao što ste vi rekli, su prepoznate kao jedan od najvećih benefita iz naše pozicije evropskih integracija, odnosno prilagođavanja, jel tako, evropskim standardima. S druge strane, standarda koji postoji u evropskim zemljama koliko je. Međutim, realno da, s obzirom na neke izjave visokih funkcionera koje smo imali, da Srbiji niko neće diktirati šta će da radi, kako će da radi, da narod odlučuje o svemu i tako dalje, da Srbija reforme obavlja zbog sebe. Koliko je očekivati da će upravo tu biti uspeha? To je jedno i od najtežih poglavlja, je li tako, 23-24, što je najavljeno još i prilikom njihovog otvaranja. Jeste. Pa nekako nikako da te teme dođu da budu prve tačke na dnevnom redu. Mi se još uvek bavimo pitanjem Kosova, pre toga smo se bavili pitanjem Haga, Međunarodnog suda pravde, Krivičnog suda pravde u Hagu. I samim tim ne postoji neki, nažalost, i dalje ni interni pritisak da se ovim pitanjima ozbiljnije bavimo, a ni iz strane Evropske unije, iako su oni uveli nove mehanizme kojim bi pratili reforme, odnosno transformaciju, bolje rečeno, reforme, malo slaba reč, koja treba da se odvije da bismo mi ispunili uslove za članstvo, bar na papiru, i dostigli neke prihvatljive standarde. Nisu još dali rezultata prosto. Znači, mi treba da pokažemo da smo sve te propise koje smo doneli u praksi i primenili, da postoji adekvatan sudski postupak koji može da se prosto zaokruži cela priča, kojim bi pokazali da je sve da prosto funkcioniše cela država i da postoji pravna sigurnost u tom smislu. To se, nažalost, ne dešava i mi i po tome šta smo se obavezali da uradimo, kasnimo, a i kažemo ne postoji neki adekvatan mehanizam od strane Evropske unije da prosto više motiviše naše vlasti da se tim problemima bave. Kada govorimo o samoj percepciji Evropske unije, podršci ideji pristupanja Srbije Evropskoj uniji, do koje mere je za neko, kako bih rekao, ispravno informisanje na osnovu kog će građani informirati svoj stav odgovorna sama Evropska unija, odnosno njena misija u Srbiji, do koje mere sa druge strane naše rukovodstvo, odnosno institucije Republike Srbije? Pa, mislim da je veća odgovornost na obe strane, prosto, pošto smo mi, jeli, država koja je strateški opredeljena da se pridruži Evropskoj uniji, na neki način ima i obavezu da svojim građanima predoči šta se podrazumeva članstvo na nivou pojedinca, na nivou države. Ali Evropska unija, naravno, nastoji da kroz svoju komunikaciju poboljša svoj imidž. To često nije moguće zbog toga što je to jedna kompleksna međunarodna institucija gde vi možete čuti različite stavove evropskih zvaničnika. Pa koliko puta smo samo čuli da, recimo, poslanik Evropskog parlamenta ima neki stav o Kosovu, iznese ga javno i sad možda građanin Srbije njegovu izjavu i njegovu snagu političku poistovećuje sa nekom mnogo važnijom ličnošću možda u državi članici, nekog predstavnika institucije države članice. Tako da mislim da je Evropska unija zaslužna što se neka vrsta konfuzije stvara u očima građana Srbije i sama doprinosi tome da oni doživljavaju evropske teme, da se prosto zasite njima. Jer mnogo tu ima različitih iznetih stavova od različitih zvaničnika, a nije dovoljno građanima Srbije jasno koliko je težina svaka od tih izjava, mišljenja i tako dalje. Na to sve možemo da dodamo i činjenicu da praktično, iako je pomenuto negde formalno kao mogućnost ta 2025. godina, svima je jasno da će put Srbije u Evropsku uniju biti dosta dug. To pretpostavljam takođe utiče na neko raspoloženje ili odnos. Koliko ima onih kojima je suštinski sve jedno? Pa znate šta, nažalost, mnogima je sve jedno.
Postoji značajan udeo građana koji je neodlučan i to je interesantno. Znači, do sada u istraživanjima taj broj iznosio negde oko 30%. Ovog puta je to malo manje i tu je jedna baza, da kažem, velika građana koji mogu lako da skliznu ili da prosto budu protiv članstva ili za. I to govori eto, o nekoj apatiji koja postoji u društvu i prosto da im je eto, sve jedno šta će da bude. A zašto se to isto, kako to mogu isto da objasnim, članstvo u Evropskoj uniji za mnoge, kao što se desilo u Bugarskoj, u Rumuniji, u Hrvatskoj i mnogim zemljama centralne i istočne Evrope, je bila prilika za njihove građane da odu i da nađu zaposlenje u nekoj razvijenoj državi, jer mnogo je lakše, tako se kod njih ispostavilo, jeli da pojedinac sam ode u neko uređeno društvo, nego da on kao takav promijeni stanje u svojoj državi. Ja bih voljela da to ne bude slučaj kod nas. Rizik ili već izvesnost sličnog scenarija? Pa, zbog upravo takvih slučajeva Evropska unija je pooštrila načine praćenja sprovedenih reformi u sadašnjim državama kandidatima. U zavisnosti od toga da li će zaista da se drži onog što piše na papiru i da prati sprovedene reforme, da bude striktna u tom pogledu, ili će jeli s jedne strane da bude takav scenar ili s druge da opet neki politički faktori prevagnu u odluci da se primi Zapadni Balkan u Evropsku uniju. Od toga će i zavisiti jeli i kako, da li ćemo isti scenar doživjeti. Ja se nadam da to neće biti slučaj i da ćemo mi najpre iznutra kao društvo uspeti da budemo ta snaga koja će da natera jeli donosioce odluka i vlast da se tim stvarima ozbiljnije bave. A s druge strane, isto ovo iskustvo država centralne i istočne Evrope pokazalo da Evropska unija nije lek za sve, odnosno da njeno članstvo nije garancija da će reforme koje su sprovedene biti nepovratne. Znači da taj put demokratizacije je dugačak i da zahteva mnogo je kompleksniji nego prosto 10 godina usvajanja zakona. Mnogi kažu, možemo da iskoristimo upravo primjer Rumunije i Bugarske kao ilustraciju za to. Tako je. Da, tu nema garancije. Kakav je trend? Rekli smo da je podrška sad već neko vreme, ali tako tu na oko 55. Koliko se to razlikuje od i da li postoje ti podaci od podrške koju su možda nama neke bliske države imale neposredno pred ulazak ili u nekom sada srednjem periodu pregovora sa Evropskom unijom? Da, taj definisati srednji period pregovora za države koje su pregovarale ukupno po 5 godina je teško. Mi evo već sad ušli smo u šestu godinu zapravo, 2014. ako kažemo da su formalno započeli pregovori. Pa trend je bio da se, kako se, nevjerovatno, ali kako se su približavale članstvu države centralne i istočne Evrope 2004. godine, tako je u mnogima i podrška članstvu opadala. Prosto to je na kraju, to je bilo negde trend pred dve godine, recimo 2000. godine, da kažem 2002. su oni zaključili ugovor o pristupanju, a onda pri samom kraju taj primećen je porast. Ali svakako da kažem, dužina pregovora, kao što je bio slučaj sa Hrvatskom, je uticala negativno na stavove građana. Znači, imali su jednu dosta pozitivniji odgovor 2005. godine nego 2013. godine. Ali kod nas postoji neki trend kada govorimo o protivnicima ulaska Srbije u Evropsku uniju. Da li se tu i kako menjaju stvari? Pa ja mislim da postoji jedna stabilna baza građana koje se protivi Evropskoj uniji, koji imaju dosta argumentovane, da kažem, stavove povodom toga, i to se uglavnom se odnose na neke kulturološke faktore. Znači, oni najviše strahuju da bi ulazak Evropskoj uniji dovelo do gubitka nacionalnog identiteta, dovode u pitanje isto sa primoravanjem takvog tumačenja Evropske unije da u vezi sa nezavisnošću Kosova. I tu, dakle, ne vidim da postoji neki veći euroskepticizam u porastu. Jedino što varira, čini mi se, je taj procenat građana koji su neopredeljeni. I oni, znači, onda prosto šetaju ili skliz u podršku. Ili su da. Koliko je, realno, malo pre smo pomenuli, i evo tu je tako podatak o tome da 70% građana Srbije i Evropsku uniju vide kao priliku da žive u uređenom društvu. Dobar deo njih, kao što ste vi rekli, dakle, razmišlja o tome da će to biti prilika da se
ode i putem potrage za nekim stabilnim poslom i možda boljim životom. Postoji li u tom trenutku ulaska nekog kada do toga dođe mehanizam po kome određene države mogu da prosto kontrolišu tu fluktuaciju? Zašto to pitam? Zato što se vrlo često može čuti, posebno iz današnje perspektive, zemlje koja nije u Evropskoj uniji, da zemlje Zapada pre svega ne dočekuju baš ljude sa strane baš raširenih ruku i da nije sve tako sjajno. Pa evo, ako bi birale da li da imaju radnu snagu iz Zapadnog Balkana ili iz Afganistana i zemalja kojim su sad zapljus potpuno preplavljene, verujem da bi preizabrale one koji su im kulturološki mnogo bliskije, kao što je, evo, videli ste, Nemačka je skoro donela novi zakon kojim je praktično otvorila vrata državljanima Zapadnog Balkana, ali jeste tačno da države Evropske unije imaju na raspolaganju da u prelaznim odredbama definišu rok u najdužem periodu od, ja mislim, 7 godina u kojem ne važe pravila za slobodno kretanje radne snage u svojim državama. To je onda predmet pregovora i tu zaista pregovori dobijaju, se dešavaju pregovori u pravom smislu reči, znači kada pregovaramo te prelazne odredbe pri zatvaranju poglavlja. I sad, naravno, u zavisnosti od stanja u svakoj državi članica mogu se uvesti te restrikcije u periodu najdužem od 7 godina. U slučaju Hrvatske, koliko se sećam, oko 10 država, ne više, je uvelo te restrikcije i one nisu trajale duže od 4 godine. To je, kao što ste pomenuli, uglavnom su to države u kojima je snažan strah od jačanja euroskeptičnih partija. Kad govorimo o informisanosti naših ljudi, dosta se često i u različitim istraživanjima govorilo o tome da građani Srbije u značajnom broju pogrešno doživljavaju, na primjer, Rusiju kao najvećeg ekonomskog, ako mogu kažem, prijatelja Srbije, donatora i tako dalje, iako suštinski nema pravih donacija sa te strane, dok sa druge strane Evropsku uniju kao najvećeg donatora gotovo da ne prepoznaju. Koliko je upravo to problem Evropske unije i njihove lokalne misije i uopšte problem za odnose Beograda i Brisela? Pa sigurno i taj moment utiče na raspoloženje građana. Prosto vrsta podrške Evropske unije ka Srbiji u jednom velikom delu te cifre ide na izgradnju i jačanje kapaciteta institucija, što možda nije neki opipljiv rezultat što se može videti na svakom koraku, kao što je slučaj sa obnovom škola, ulaganjem u životnu sredinu i tako dalje. Prosto ima Evropska unija kao takva, kao organizacija, taj problem komunikacije, jer to nije jedna jedinstvena, jedan jedinstveni entitet, već je jedna organizacija koja je tako kompleksna i gde je stvarno teško dočarati jednom građaninu koji želi da bude informisan kako to zapravo sve funkcioniše. Ali je moguće predvideti trend podrške? Zašto to pitam? U nekom trenutku, rečeno je više puta, Srbija će morati i svoju spoljnu politiku da prilagodi spoljnoj politici Evropske unije. Tu se pre svega misli na odnose sa Rusijom. Pominju se te sankcije, ali tako, koje su u ovom trenutku i dalje aktivne od evropskih zemalja prema Rusiji, dok sa druge strane naši zvaničnici od predsednika do drugih govore kako nikakvih sankcija neće biti što se Srbije tiče. Podrška, odnosno nivo odvojenih sredstava za Srbiju je već, može se predvideti, dakle, u sedmogodišnjem budžetskom okviru, sad koji ističe, znači važi za 2020. godinu, tačno se zna koju količinu sredstava Srbije može da povuče. To je sad razlika, znači šta će da dobija, šta će da povuče. Odnosno, ima pravo na određenu novac, ali ukoliko ne dokaže administrativni kapacitet da može da tu sumu i potroši, nažalost neće moći sve te novce da povuče. I to je isto često problem što propuštamo priliku da veće novce iskoristimo.
A što se tiče sankcija Rusije, to jeste naša obaveza iz pregovaračkog procesa iz poglavlja 31 da postepeno usklađujemo našu spoljnu politiku sa politikom Evropske unije. To znači da se pridržavamo istih onih mera koje one uvode i uopšte ophode se prema trećim državama.